Predstavljamo najinovativniji proizvod na tržištu, sistem grejanja i-Eko. U osnovi sistema grejanja i-Eko nalazi se jedinstven grejni element, fleksibilna i izdržljiva aluminijumska traka. Pokriva do 65% površine poda, osiguravajući ravnomernu distribuciju topline i minimalnu potrošnju energije. Laka instalacija tanke grejne trake omogućava vam da je postavite na bilo koju vrstu podnih obloga. Pa zašto je sistem grejanja i-Eko bolji od ostalih tradicionalnih sistema grejanja? Dok grejete svoj dom uz pomoć tradicionalnih kotlovskih sistema grejanja, nećete primetiti da grejete nešto što ne bi trebali. Ogromna količina topline i energije gubi se kroz kotlovnicu ili cev peći, dok pod ostaje hladan. Sa sistemom grejanja i-Eko kotlovnica nije potrebna, a pod u cijeloj kući će postati prijatno toplo dugi niz godina uz najniže troškove. Grejna traka i-Eko pokriva 65% površine poda, što nekoliko puta premašuje ostale sisteme grejanja. Zbog toga smo u mogućnosti da smanjimo radnu temperaturu i obezbedimo efikasnu distribuciju toplote uz veliku uštedu električne energije. Na grafikonu možete vidjeti da je indeks troškova sa i-Eko sistemom grejanja znatno niži od tradicionalnih sistema grejanja. Osim što je nivo udobnosti i iskorišćenost energije veća, sistem grejanja i-Eko ne zahteva nikakvo održavanje i garancija proizvoda je 20 godina. U Evropi se sistem grejanja i-Eko uspešno koristi više od 20 godina za grejanje privatnih kuća, tehničkih i servisnih prostorija, uličnih staza, krovova, zimskih vrtova i staklenika. Sistem grejanja i-Eko možete kupiti putem zvanične web stranice. Priuštite najbolji sistem grejanja i-Eko. Toplina i udobnost zagarantovani.